Vlasti u Republici Srpskoj, uprkos brojnim protivljenjima i upozorenjima, ne odustaju od kriminalizacije klevete. Konačna odluka najavljena za četvrtak. Predsjedavajuća vijeća ministara Bosne i Hercegovine obratila se Evropskom parlamentu. Teme: politička situacija, formiranje vlasti, izborni zakon i legitimno predstavljanje. Vladimir Putin o kineskom planu za Ukrajinu. Dobra osnova za mirno rješenje. Sve zavisi od Zapada i Kijeva. Dobro večer, ovo je treći dnevnik. Nacrt zakona o izmjenama i dopunama Krivičnog zakona Republike Srpske bio je dio dnevnog reda zastupnika u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Uprkos zahtjevu novinara, stručne javnosti i međunarodnih organizacija, nacrt nije povučen. Tokom rasprave zastupnici vladajućih stranaka tvrde da nacrt nije sporan te da nije usmjeren protiv novinara i medija, dok opozicija tvrdi da kroz izmjene zakona vlast pokušava ugušiti kritiku na svoj račun. Na kraju, nacrt nije usvojen, a najavljeno je konačno glasanje za četvrtak. Resorni ministar obrazložio je zašto se ide u izmjene zakona. Nema loše namjere, tvrdi Miloš Bukjelović. Opozicija podsjeća da je izmjene Krivičnog zakona najavio Milorad Dodik i tvrdi da ministarstvo radi po njegovom nalogu, a što je poražavajuće za vladu. Prvo što je bilo sporno kod ovog zakona jeste činjenica da je ubrzo posle posljednjih izbora predsjednik Republike Srpske i SNSD-a gospodin Dodik najavio da će se ići u izmjene ovog Krivičnog zakona, i to poprilično detaljno u kom pravcu i u kom obimu, što se je obistinulo. Samim tim vlada je Republike Srpske izgubila, da kažem, pravo prvog poteza i postala je puki izvršilac naloga, a ne stvarni inicijator zakona, iako je to njena nadležnost. Nema ni studije, ni istraživanja, ni analize koji bi ukazivali na potrebu propisivanja ovih krivičnih dijela, što je također veoma važno kada već hoćemo da uvedemo ovako važne izmjene. Poslanici vladajuće koalicije brane nacrt i tvrde da je čitava priča dobila nepotrebnu dimenziju. Uvjeravaju da se ovim želi samo spriječiti iznošenje neistina na bilo čiji račun, kažu da poštuju novinare i medije. I ono što je loše u samom startu, on se već naziva zakon o kleveti. Dakle, nije to zakon o kleveti, nego zakon o izmjenama i dopunama Krivičnog zakonika, koji pored klevete tretira još neke veoma važne stvari o kojima niko ne govori. Prethodnih dana čuli mnogo argumentacije od strane novinarske zajednice zašto su oni zabrinuti za ovakav propis, i ne mogu reći da ne stoji da određene stvari u ovom propisu moraju da budu bolje definisane i na jedan dosta jasni način, kako bi se onemogućila jedna široka primjena i kako bi se onemogućilo manipulisanje sa ovim. U opoziciji navode primjere iznošenja istine, a koji će po novom zakonu biti kažnjivi. Mi smo imali primjer, recimo jednom, mi iz opozicije smo iznijeli primjer jednog visokog funkcionera SNSD-a, koji je za prvi posao svoje dijete postavila za pomoćnika direktora Poreske uprave. Dakle, nije neki običan posao službenički, nego pomoćnik direktora Poreske uprave, prvo radno mjesto. Mi smo na to reagovali kao opozicija, što je normalno. I vi bi reagovali da ste opozicija. Po ovom zakonu, bez obzira što je to tačno, ta osoba kaže da je uznemirena sa tim, 120.000 maraka je maksimalna kazna. Povlačenje nacrta iz procedure su tražili novinari, stručna javnost i predstavnici međunarodnih institucija u BiH. Svi tvrde da je kriminalizacija klevete usmjerena ka gušenju kritike i slobode govora u Republici Srpskoj, ali i cijeloj Bosni i Hercegovini. State Department objavio je godišnji izvještaj o stanju ljudskih prava tokom prethodne godine u Bosni i Hercegovini. U izvještaju imena lidera SDA, HDZ-a i SNSD-a. Bakiru Izetbegoviću zamjera se zapaljiva retorika u jeku političke krize u BiH. Draganu Čujoviću prisustvo obilježavanju smrti predsjednika takozvane Herceg Bosne, a Miloradu Dodiku kontinuirano negiranje genocida u Srebrenici. Dio izvještaja govori i o korupciji i kriminalu u našoj zemlji. Navode neefikasnu implementaciju zakona koji predviđaju kazne za korupciju. Napomenuli su i prošlogodišnje sankcije vlade SAD-a zamjenici glavnog tužioca Dijani Kajmaković. U izvještaju stoji i nabavka respiratora iz Kine. Tada se na američkoj crnoj listi našao i premijer Federacije BiH Fadil Novalić, ministrica financija Jelka Milićević i direktor civilne zaštite Fahrudin Solak.
Vlasti Bosne i Hercegovine tokom godine nisu usvojile važne antikorupcijske zakone, kao što su zakon o sprečavanju sukoba interesa i izmjene i dopune zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću. Bilo je brojnih prijava o korupciji u vladi tokom godine. Sudovi nisu procesuirali slučajeve korupcije na visokom nivou, a u većini okončanih predmeta izricali su uslovne kazne. Državno tužilaštvo je tokom godine podiglo samo jednu optužnicu za korupciju na visokom nivou. Korupcija je i dalje rasprostranjena u mnogim političkim i ekonomskim institucijama. Korupcija je posebno bila rasprostranjena u sektoru zdravstva i obrazovanja, procesima javnih nabavki, lokalnoj upravi i procedurama zapošljavanja u javnoj upravi. Tokom drugog dana posjete institucijama Evropske unije, predsjedavajuća Vijeća ministara BiH Borjana Krišto obratila se Odboru za vanjsku politiku Evropskog parlamenta. Izrazila je zahvalnost zastupnicima u Evropskom parlamentu na podršci nakon koje je uslijedila odluka Evropskog vijeća za dodjelu kandidatskog statusa Bosni i Hercegovini na putu ka članstvu EU. Krišto je govorila i o političkoj situaciji u našoj zemlji, konkretnije o procesu formiranja vlasti u BiH, ali i neophodnim izmjenama izbornog zakona. Imajući u vidu brojne geopolitičke okolnosti, prije svega agresiju Rusije na Ukrajinu, predsjedavajuća Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto najavila je da će učiniti sve kako bi vanjsku politiku Bosne i Hercegovine uskladila sa zajedničkom vanjskom i sigurnosnom politikom Evropske unije. U tom kontekstu govorila je o dobijanju kandidatskog statusa, ali i važnosti rada na reformama koji već dugo stoje pred našom zemljom. Osim 14 ključnih prioriteta iz mišljenja Evropske komisije, koji jesu i bit će u fokusu naših aktivnosti, razmatramo i mnoge međunarodne sporazume o financiranju ključnih infrastrukturnih projekata. Neizostavna tema domaćih političara u Briselu je politička situacija. Akcenat ovaj put, posao koji još nije okončan, a to je formiranje vlasti. S tim u vezi, Krišto je kazala da se nada da se političke blokade neće koristiti kao sredstvo obračuna među političkim neistomišljenicima. Naglasila je i da je odluka visokog predstavnika o nametanju dijela izmjena izbornog zakona ubrzala proces formiranja vlasti. Još je ostalo posla od krucijalnog značaja u skorom vremenu pred nama. Moramo finalizirati proces ograničenih ustavnih reformi za izbor tročlanog predsjedništva Bosne i Hercegovine, gdje još uvijek imamo anomaliju da hrvatskog člana predsjedništva bira brojniji konstitutivni narod u Federaciji Bosne i Hercegovine. Također, primarnim smatra usklađenost izbornog zakonodavstva sa presudama Evropskog suda za ljudska prava. Podjela moći među trim konstitutivnim narodima, Bošnjacima, Hrvatima i Srbima, temeljna je činjenica kojom se garantira mir u multinacionalnoj Bosni i Hercegovini. To je potvrđeno Dejtonsko-pariškim mirovnim sporazumom kao i brojnim odlukama Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, osobito odlukom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o legitimnom predstavljanju. Predsjedavajuća Vijeća ministara Borjana Krišto govorila je i o budućim planovima Bosne i Hercegovine, kada je riječ o projektima i infrastrukturi. Problem s kojim se vlasti u našoj zemlji moraju suočiti je i demografska slika, jer podaci o građanima naše zemlje koji su bolji život potražili van granica treba biti alarm za uzbunu i adekvatnu reakciju. U Briselu je održana obrambeno-sigurnosna konferencija. Na poziv visokog predstavnika Evropske unije za vanjske poslove Josepa Borrella, našu zemlju je predstavljao ministar odbrane Zukan Helez. Glavna tema bila je Ukrajina i sigurnosni izazovi sa kojima se suočava EU, Zapad, ali i cijeli svijet, a to su migrantska kriza, klimatske promjene, cyber napadi. Razgovarano je i o Zapadnom Balkanu. Ambasadorica SAD-a u UN-u spomenula je Bosnu i Hercegovinu te izazove koji su pred našom zemljom i Zapadnim Balkanom. Bili su prisutni ministri odbrane sa prostora cijelog svijeta, svih kontinenta. I sa područja afričkog kontinenta bio je ministar odbrane Japana, Kanade i tako dalje. Znači, svi su kontinenti bili prisutni i čini mi se jedan je zaključak da se Evropa i Evropska unija pomalo uspavali kada je u pitanju taj odbrambeni mehanizam. Na tom forumu je pominjan i Zapadni Balkan, svakako i Bosna i Hercegovina i zaštita tog prostora od tih sigurnosnih izazova. Potpredsjednik Vlade Hrvatske i ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković primio je u prvu zvaničnu posjetu ministra komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine Edina Fortu.
Ministri dviju zemalja potpisali su dodatak sporazumu između Vlade Hrvatske i Vijeća ministara o održavanju i rekonstrukciji cestovnih mostova na državnoj granici. Put BiH u Europsku uniju prolazi kroz Hrvatsku i granice Bosne i Hercegovine prema Hrvatskoj se moraju otvoriti i u tom segmentu računa se na pomoć iz Hrvatske, poručuje Edin Forto. Ruski predsjednik Vladimir Putin optužio je Zapad i ukrajinske vlasti da nisu spremni za pronalazak rješenja za sukob u Ukrajini na temelju mirovnog plana koji je predložila Kina, dok je njegov kineski kolega Xi Jinping kazao da Kina podržava mirno rješenje tog sukoba. Drugog dana posjete kineskog predsjednika Moskvi ponovo je istaknuta dobra, prije svega, ekonomska saradnja dviju država. Potpisana su dva sporazuma o proširenju sveobuhvatnog partnerstva i strateške saradnje. Razmatrani su energetski kao i trgovinski projekti. Ipak, veliku pažnju dvojica lidera su posvetila kineskom mirovnom planu za sukob u Ukrajini. Smatramo da mnogi elementi mirovnog plana koji je predložila Kina mogu poslužiti kao osnova za mirno rješenje u Ukrajini, kada oni na zapadu i u Kijevu budu na to spremni. Međutim, za sada ne vidimo takvu spremnost na njihovoj strani. Kina se uvijek pridržavala svrhe i principa povelje UN-a, držala se objektivnog i nepristrasnog stava, aktivno promovišući mir i pregovore, te je zauzela svoj stav po zaslugama samog pitanja. Mi smo uvijek čvrsto stajali na strani mira i dijaloga, te na pravoj strani historije. Japanski premijer Fumio Kishida boravio je u iznenadnoj posjeti Ukrajini. Sastao se sa ukrajinskim predsjednikom Volodimirom Zelenskim, te mu izrazio poštovanje zbog hrabrosti i ustrajnosti naroda koji brani svoju domovinu pod njegovom komandom, ali i nepokolebljivu podršku i solidarnost Japana. Kishidinu posjetu Ukrajinci smatraju historijskom, s obzirom na to da je on prvi šef japanske vlade od Drugog svjetskog rata koji je posjetio ratnu zonu. U sklopu posjete Ukrajini, Kishida je obišao Buču, gradić nedaleko od Kijeva koji je postao simbolom zlodjela ruske invazije. Svijet je bio šokiran kada je saznao za nedužne civile koji su ubijeni prije godinu. Nakon ove posjete Buči osjećam snažnu ozlojeđenost zbog te okrutnosti. Želim predstavljati narod Japana i izraziti najiskrenije saučešće narodu koji je izgubio svoje voljene u tom okrutnom dijelu. Japan će uraditi sve što može da bi vratio mir u Ukrajinu. Zemljotres magnitude 6,5 stepeni prema Richteru pogodio je Afganistan, usmrtivši dvije osobe na istoku zemlje i dvije u Pakistanu, od kojih jedno dijete, a više od 300 ljudi je povrijeđeno. Europski mediteranski seizmološki centar objavio je da se zemljotres dogodio na dubini od 194 km, a epicentar je bio u planinskom lancu Hindukuš. Potres se osjetio na području širokom 1000 km na kojem živi oko 285 miliona ljudi, a obuhvata Afganistan, Pakistan, Indiju, Uzbekistan, Tadžikistan, Kazahstan, Kirgistan i Turkmenistan. Rezultati tromjesečnog monitoringa štetnih online sadržaja tokom opštih izbora 2022. usmjerenih na kandidatkinje etnonacionalne grupe, državne institucije, u ovom slučaju Centralnu izbornu komisiju, predstavljeni su kroz publikaciju Štetni narativi tokom izbora. Političarke u Bosni i Hercegovini neuporedivo više su izložene štetnim narativima od svojih muških kolega. Ovo se na neki način mora sankcionisati ili zakonski regulisati da bi se moglo razgraničiti gdje prestaje sloboda govora, a počinje govor mržnje. Da govorimo o seksizmu, tu nam je intencija da seksualno uznemiravanje bude dio ovog krivičnog zakona. Govor mržnje kao takav je vrlo teško sankcionisati u smislu dokazivanja. I ta informacija polako postaje zvanična u smislu da su je prenijeli mainstream mediji i oni dalje sada, sljedeći korak nakon preuzimanja je tematizacija. Angažuju se razni stručnjaci, uslovno rečeno autoriteti, koji će komentarisati. Danas je Svjetski dan poezije. UNESCO tom odlukom podstiče jezičku razlikost kroz pjesničko izražavanje, a osnovni cilj je promovisanje dijaloga između čitalaca i publike te stvaranje atraktivne slike ove umjetničke forme. Kako s proljeća. U neizrečenom nastavku te floskule stoji plejada unutarnjih stanja čovjeka koje je poezija specifičnošću svoje forme sposobna predstaviti u totalitetu. Zato nije slučajnost što se praznik poezije obilježava na prvi dan proljeća od 1999. godine odlukom UNESCO-a. Poezija svaka u svoje vrijeme je pokušaj da se
književno odgovori na one izazove na koje svakako ne može proza, svakako ne može kritika. Poezija je jedan posebni doticaj s vremenom, sa svijetom, sa onim što nas okružuje. Kaže, pjesnici su čuđenje u svijetu. Ja sam dodala, pjesnikinje su čupanje kose u ovom svijetu. A sad vi se pitajte zašto su čupanje kose. Šta sve doživljavaju žene i pjesnikinje? Odgovornost za poziciju pjesnikinja, ali i status poezije kao forme koja pruža otpor čitaocima, može biti i na obrazovnom sistemu, nenuđenju alata kojima se dolazi do suštine teksta, do onog dijela u kojem čitalac komunicira vlastito sebstvo u riječima drugoga. Mnogi su iznenađeni kad nađu poeziju koja im se dopada, zato što smo mi odgajani prvo na rimovanoj poeziji za djecu, a poslije toga niko ne čita poeziju zato što, i onda nikad ne dobije ono što je u njoj najzanimljivije. Poezija znači prodirati do svijeta. Skretanjem pažnje na vlastitu jezičku formu, ona ukazuje na forme iz stvarnosti, deautomatiziranjem naše percepcije. Za kraj dnevnika i prognoza vremena. Sutra u Bosni i Hercegovini sunčano uz umjerenu oblačnost. Vjetar slab do umjeren, sjeverni. Jutarnja temperatura od 1 do 5, na jugu od 6 do 10, a dnevna od 14 do 20 stepeni. Pratili ste treći dnevnik. Hvala vam na pažnji i ugodna noć.